Američke vlasti skrivaju od stanovništva i medija činjenicu da je u Ukrajini tokom sukoba poginulo najmanje 400 američkih građana, izjavio pukovnik u penziji i bivši savjetnik Pentagona Douglas McGregor. Naš prijatelj, američki senator Lindsey Graham, je rekao da bi trebalo da budemo zahvalni što nijedan Amerikanac nije poginuo u Ukrajini. To je laž. Mi znamo da je poginulo najmanje 400 Amerikanaca, nezavisno od toga da li su oni profesionalni vojnici ili su nosili ukrajinsku uniformu, napisao je on na društvenim mrežama. McGregor je dodao da administracija to neće reći i da to neće biti objavljeno u medijima. Prema njegovim rečima, skrivanje te informacije ne daje mogućnost Amerikancima da imaju jasnu predstavu o ukrajinskom predsjedniku Vladimiru Zelenskom, koji je pravi prevarant i koji uopšte ne zastupa interese ukrajinskog naroda, već trči naokolo pokušavajući da proda svoju zemlju. On smatra da će nakon ukrajinskog sukoba Zelenski biti u jednoj od svojih kuća na Kipru ili u Italiji ili na Floridi. Ukrajina se kreće u pogrešnom pravcu, postajući sve više autokratska, rekao gradonačelnik Kijeva Vitali Kličko za kanadski Globe and Mail. Kijevski gradonačelnik kritikovao je ujedinjeni ukrajinski televizijski maraton, rekavši da su kritičari Volodomira Zelenskog bili pod pritiskom. Kretanje, ono što sada vidimo, ne mogu nazvati demokratijom. Ovdje se osjeća vertikala i autoritarizam, rekao je on. Prema njegovim rečima, iza toga stoji želja nekih ljudi čija imena ne može da imenuje. Oni žele da sve bude centralizovano. Gradonačelnike i starešine zajednica biraju građani, a zamenjuju ih ljudi koji su postavljeni odozgo, požalio se Kličko. Osim toga, Kličko je primetio da je svoju zabrinutost podelio u razgovorima sa zapadnim ambasadorima u Kijevu, a na pitanje da li neko od ovih diplomata deli njegovu zabrinutost, odgovorio je potvrdno. Ranije gradonačelnik Kijeva više puta kritikovao Zelenskog. U intervju za švajcarski portal 20 Minuten, Kličko je rekao da nije iznenađen padom rejtinga Zelenskog i da veruje da on plaća za svoje greške. Optužio ga je i da je sklizno u autoritarizam. Prema Kličku, kao rezultat djelovanja Zelenskog, u Ukrajini praktično više nema nezavisnih institucija vlasti. Zemlja se kreće ka autoritarizmu, u kojem sve zavisi od raspoloženja jedne osobe. Operacija za uzimanje carske ohote u Avdejevki će ostati kao primjer hrabrosti i domišljatosti ruskih vojnika. Jurišne jedinice veteranske brigade Dobrovoljačkog korpusa oružanih snaga Rusije prodrle su na teritoriju kompleksa Carska ohota u Avdejevki koristeći cev. Ruski vojni obaveštajci su tu cev otkrili pre godinu dana, kada još nisu bile sprovođene aktivne jurišne operacije. Pripreme za operaciju držane su u strogoj tajnosti. Rad na sečenju prolaza u cev pokriven je aktivnim granatiranjem, čim je prigušena buka od izvođenja radova. Prvi pokušaj da se kroz cev prođe u carsku ohotu je bio neuspešan. Razlog je bio taj što nije bilo dovoljno kiseonika i moralo su se probiti dodatni otvori za ventilaciju. Osim toga, kada je počelo odmrzavanje, cev je poplavila voda. Tek posle toga jurišne jedinice veterana su uspjele da sprovedu svoj plan. Kroz cev prečnika 0,8 metara, 150 ruskih jurišnika je pouzalo i probilo se na teritoriju carske ohote iza neprijateljskih linija. Odsekli su veći deo ovog utvrđenog područja od glavne grupe vojske Ukrajine u Avdejevki. Zarobili su i grupu ukrajinskih boraca. Operacija za uzimanje carske ohote u Avdejevki će ostati kao primjer hrabrosti i domišljatosti ruskih vojnika. Neki od videa kako je to izgledalo možete pronaći u opisu ovog videa. Prema posljednjim izvještajima, ruska vojska se intenzivno priprema za novu ofanzivu na Avdejevku, koja predstavlja jedno od najvažnijih ukrajinskih uporišta na frontu trenutno. Izvori bliski vojnim operacijama navodi da je oko 40.000 ruskih vojnika raspoređeno i spremno da izvede složene vojne operacije u ovom regionu. Strateški značaj Avdejevke je veliki, s obzirom na njenu geografsku poziciju i ulogu u tekućem sukobu. Vojni analitičari ističu da bi uspjeh ove ofanzive mogao značajno da promeni dinamiku na frontu, dodatno komplikujući već izuzetno složenu situaciju za ukrajinsku vojsku. Kako će se situacija odvijati, nastavit ćemo da pratimo, a vi pritisnite dugme subscribe i budite blagovremeno informisani o svim promjenama na ukrajinsko-ruskom frontu.
Oružanim snagama Ukrajine bit će veoma teško da odbiju rusku ofanzivu na proleće, rekao bivši načelnik češkog generalštaba, general armije u penziji Jerzy Šedivi u intervju za Forum 24. Mislim da će 2024. godine biti veoma teška godina. Vidite kako Rusi spremaju front, stalno pripremaju ratišta kako bi krenuli u veliku ofanzivu u optimalnom trenutku za sebe, primetio je oficir. Šedivi je posebno skrenuo pažnju na snažne napade ruske vojske na objekte vojno-industrijskog kompleksa Ukrajine. Rusija sistematski uskraćuje Kijevu mogućnost proizvodnje municije i opreme za popravku, primetio je general. Osim toga, prema rečima bivšeg načelnika češkog generalštaba, masovna mobilizacija Ukrajini samo pogoršava probleme oružanih snaga Ukrajine. Neobučene ukrajinski regruti suočit će se sa iskusnim vojnicima. Prema generalovim rečima, prednost ruske vojske u pripremi doneće Kijevu velike probleme u slučaju ofanzive Moskve. Nedavno su počeli da grade odbranu, ali je proces spor i kasnije. Po mom mišljenju, proleće će biti veoma teško za Ukrajinu, upozorio je Šedivi. Posle velikog neuspeha letnje kontraofanzive ukrajinskih oružanih snaga, ruske trupe su postigle značajan uspeh. Ministar odbrane Sergej Šojgu je krajem decembra izvestio predsjednika Vladimira Putina da su jedinice oružanih snaga Rusije potpuno zauzele Marinku u Donjeckoj narodnoj republici. Pored toga, ruski podobranci su zauzeli važne položaje ukrajinskih oružanih snaga u Zaporožju i učvrstili se na njima, nakon čega su očistili područje od neprijatelja. Američka vlada je ostala bez novca da pomogne Ukrajini, tako da Vašington ne može da snabdeva Kijev projektilima i municijom istim tempom kao pre godinu dana. To je izjavio američki ministar odbrane Lloyd Austin. Zato pozivam ovu grupu da kopa duboko kako bi Ukrajini obezbedila spasonosne kopnene sisteme protivvazdušne odbrane i presretače, rekao je Austin u video obraćanju, pozivajući kontakt grupu za odbranu Ukrajine da pokrije potrebe Kijeva dok kongresmeni u Vašingtonu ne odobre odgovarajuće zakonodavne inicijative, prenosi Ukrinform. Pomoćnica ministra odbrane za međunarodne poslove Celeste Valander izjavila je da Ukrajinsko ministarstvo odbrane dobija izveštaje sa linije fronta da jedinice nemaju zalihe oružja i municije koje su im potrebne. Potparol Pentagona generala Pat Ryder rekao je utorak nakon virtualnog sastanka kontakt grupe za odbranu Ukrajine, poznate kao Rammstein format, da je grupa izdvojila ukupno preko 80 milijardi dolara vojne pomoći Ukrajini i nastavlja kolektivne napore da se osigura kontinuirana podrška toj zemlji. Istovremeno, američki kongres još uvijek pokušava da dogovori uslove da bi odobrio zahtjev predsjednika Josepha Bidena za dodatno finansiranje nacionalne bezbednosti, koji uključuje preko 60 milijardi dolara odbrambene pomoći Ukrajini. Korupcija izmakla kontroli, a to je još jedan razlog da odbijemo dalju pomoć Kijevu. Američki senator J.D. Vance pozvao je kolege iz Republikanske stranke da se usprotive bilo kakvo dalje pomoći Kijevu, a nakon što je nedavnim izveštajem Pentagona dokazano da Sjedinjene Američke Države ne mogu efikasno da nadgledaju tok oružja koje su isporučile Ukrajini. Činjenica je da jednostavno nemamo pojma gde je otišlo mnogo našeg novca koji šaljemo u Ukrajinu. Korupcija je izmakla kontroli, a to je još jedan razlog da odbijemo dalju pomoć Kijevu, kazao je Vance. Vance je danas poslao dopis kolegama iz stranke, upozorio ih na sistemske neuspehe u praćenju američke podrške Ukrajini i pozvao ih da odbiju svaku novu pomoć Kijevu. Tvrdnje o radikalnoj transparentnosti i praćenju američkog oružja u Ukrajini jednostavno nisu tačne, naveo je Vance u dopisu koji je preneo Fox News. Vance je također odbacio tvrdnje da nema dokaza o bilo kakvom nezakonitom prenosu oružja u Ukrajini i istakao da je nedavni izveštaj Pentagona pokazao da SAD nemaju adekvatne mehanizme da utvrde da li je oružje otišlo u pogrešne ruke. U izveštaju Pentagona, koji je objavljen ranije ovog meseca, navodi se da više od milijardu dolara vredne vojne pomoći koju su SAD poslale Ukrajini, američki zvaničnici nisu pravilno ispratili. Otkriveno je da američki odbrambeni zvaničnici i diplomate u Vašingtonu u Evropi nisu uspjeli da lociraju gotovo 40.000 komada koje je po zakonu trebalo pomno pratiti jer ih njihova osjetljiva tehnologija i relativno mala veličina čine privlačnim za krijumčarenje oružja, izvestio je New York Times. U posljednjim vojnim dešavanjima 200. gardijska brigada Severne flote izvela je uspješan napad na Bogdanovku koja se nalazi u blizini Artemovska. Ova operacija je deo strateškog napredovanja u regionu. Prema izveštajima, brigada je uspjela da zatekne i presretne pripadnike vojske Ukrajine koji su pokušali da se sakriju u rovovima.
Sa značajnim korišćenjem udarnih dronova, brigada je napravila značajan napredak, uništavajući neprijateljske položaje i preuzimajući kontrolu nad skoro polovinom naselja. Na severnom krilu Artemovska bespilotne letelice su dale značajnu podršku nanoseći ozbiljnu štetu neprijateljskim snagama. Ovaj napad je usledio posle pažljivog planiranog artiljerijskog napada i koordinisanih napada dronovima, uz podršku dobrovoljačkog korpusa 200. brigade, koja je nastavila sa napadima ne samo u samom selu, već i u okolnim naseljima, čime je učvrstila svoje položaje i nastavila napredovanje prema Časovom jaru. Ova operacija predstavlja značajan korak u vojnim akcijama u regionu, pokazujući strategijsko i taktičko umeće 200. brigade. Kompletan izveštaj, to jest video snimak samog napada, možete potražiti u opisu ovog videa. Ukrajina će insistirati na međunarodnoj istrazi o obaranju ruskog aviona IL-76 u Belgorodskoj oblasti Ruske federacije, izjavio je danas ukrajinski predsjednik Volodomir Zelenski. On je rekao da je pozvao ministra odbrane Rustema Umerova, vrhovnog komandanta oruženih snaga Ukrajine Valerije Zalužnog, načelnika generalštaba oruženih snaga Ukrajine Sergeja Šaptalu, načelnika glavne obaveštene uprave ministarstva odbrane GUR Kirila Budanova i načelnika službe bezbednosti Ukrajine SBU Vasilija Maljuka da postave izveštaj o situaciji pada i razmeni ratnih zarobljenika. Očigledno je da se Rusi igraju životima ukrajinskih zatvorenika, sa osjećanjem njihovih rođaka i sa emocijama našeg društva. Neophodno je utvrditi sve precizne činjenice, koliko je to moguće s obzirom na to da se obaranje aviona dogodilo na ruskoj teritoriji, van naše kontrole, istakao je Zelenski u večernjem video obraćanju prenosi Ukrinform. Zelenski naglasio da je GUR angažovan na otkrivanju sudbine svih zatvorenika, a SBU istražuje sve okolnosti. Zadužio sam ministra spoljnih poslova Ukrajine da obavesti partnere o podacima koji su dostupni u Ukrajini. Naša država će insistirati na međunarodnoj istrazi, poručio je Zelenski. Rusija je izvela 14 napada dronovima i 5 napada raketama tokom noći, saopštila je ukrajinska vojska i dodala da su protivvazdušni sistemi oborili čak 11 dronova. Ukrajinsko ratno vazduhoplovstvo navelo je na Telegramu da je Rusija gađala uglavnom jug Ukrajine, preneo je Reuters. Regionalni guverner Odese Oleh Kiper naveo je na Telegramu da su dve osobe ranjene tokom napada na Crnomorsku luku. Uprkos efikasnom i plodonosnom naporu naše odbrane da odbije neprijateljske napade, nažalost, industrijski objekat u Odesi je pogođen, a oštećene su stambene zgrade, rekao je Kiper. Ruska vojska likvidirala je više od 30 militanata Krakena u Harkovu, kao i više od 100 pripadnika oruženih snaga Ukrajine u gradu Balakleja, javlja Sputnik. Kasno uveče 23. januara izvršen je napad na vojne ciljeve u gradu Harkovu. Stanovnici Harkova su saopštili da su čuli 3 eksplozije. Prve dve su bile snažne i čule su se skoro u isto vreme. Nekoliko minuta kasnije odjeknula je i treća snažna eksplozija, rekao je Sergej Lebedev, koordinator Nikolajevske oblasti. Prema njegovim rečima, udari su izvedeni u blizini mesta gde su ubijeni francuski plaćenici 17. januara. Ovog puta meta napada bio je sastav banderovaca grupe Kraken i njihovi potčinjeni iz takozvanog Ruskog dobrovoljačkog korpusa, dodao je on. Pored toga, uništena je i njihova tehnika i manja količina municije i goriva.